futbaleri Partizana osvojili su 27. titulu prvaka države. Košarkaši Fenerbahčea postali su šampioni Evrope, a Novak Đoković, koji danas slavi 30. rođendan, nije uspeo da podigne pehar u Rimu. Naravno, ovoga jutra pričamo redom o futbalu, tenisu, košarci. Crno-beli su pobedom od 5-0 nad ekipom Mladosti iz Lučana u posljednjem 37. kolu Superlige Srbije osvojili 27. titulu prvaka države. Dva gola za šampionski tim postigao je Brazilac Leonardo, a po jedan Jeftović, Janković i Kosović. Više od 25.000 navijača uživalo je u crno-beloj predstavi, a slavlje se sa stadiona prenalo na ulice Prestonice. Partizan se izjednačio sa večitim rivalom Crvenom zvezdom po broju titula, a ovog leta nastupit će i u kvalifikacijama za Ligu šampiona. U ostalim utakmicama posljednje kola Superlige Crvena zvezda je nadigrala Niški Radnički sa 4-0. Vojvodina tim Javora sa 1-0, dok su Napredak i Voždovac odigrali nerešeno 1-1. Čukarički je na svom terenu poražen od Rada sa 1-0. Spartak je u Subotici pobedio Bačku sa 2-1, a Metalac je sa 3-0 savladao Novi Pazar. Radnik i Borac odigrali su nerešeno 2-2. Iz Superlige, pored ekipe Novog Pazara, ispao je i Metalac iz Gornjeg Milanovca. Novak Đoković nije uspeo da osvoji Masters u Rimu. Pehar je pripao Aleksandru Zerevu. Nemac ruskog porekla, koji je 10 godina mlađi od Đokovića, iskoristio je slabo izdanje našeg tenisera u meču za trofej i potpuno zasluženo osvojio prvi Masters u karijeri. Zverev je dobro servirao, bio koncentrisan na returnu i na kraju pobedio sa 6-3, 6-4. Naše masu za utehu ostaje da je smanjio zaostatak za vodećim na ATP listi Andy Marijem i da će na drugom Grand Slamu u sezoni Roland Garrosu imati trenera. Izbor od danas 30-godišnjeg Đokovića je legendarni Andrea Gassi. Košarkaši Fenerbahčea prvi put u istoriji osvojili su Euroligu. Turski tim je u finalu u Istanbulu savladao Olimpijakos sa 80-64. Našem treneru Željku Obradoviću ovo je rekordna 9. titula klubskog šampiona Evrope. Nekadašnji selektor je titule osvajao i sa košarkašima Partizana, Juventuda, Reala i Panatenikosa. Srpski reprezentativci Bogdan Bogdanović i Nikola Kalinić, koji su sa po 17 koševa bili najefikasniji u finalu, prvi put su podigli pehar namenjen najboljem timu na starom kontinentu. Vozač Yamahe Maverick Vinales pobedio je na 5. trci MotoGP šampionata za veliku nagradu Francuske. Iako je Vinales trku u Le Mansu počeo sa pol pozicije, izgledalo je kao da će triumfovati njegov timski kolega Valentino Rossi. Ipak, Italijan je izleteo sa staze, što je Španac iskoristio i triumfovao. Drugi je bio Francuz Joan Zarco, a treće mesto pripalo je Daniju Pedrosi. Vinales je trećom pobedom ove sezone preuzeo prvo mesto u generalnom plasmanu sa 85 bodova. Sljedeća trka u MotoGP šampionatu za veliku nagradu Italije na programu je 4. juna.